U okviru saradnje škola i ustanove Čikajola Zmaj svake godine se pravi plan saradnje koji je uvršćen u godišnji plan rada škole, tako da mi u okviru tog plana, osim info večeri i još jedne radionice koju smo imali sa mališanima iz vrtića, imamo danas jednu radionicu posvećenu Uskrsu, odnosno Uskršnju radionicu. Učenici su vredni tokom cele godine i negde kruna svih tih njihovih zalaganja su upravo rezultati sa takmičenja. Pa cilj naše škole je da se sagledaju svi učenici, znači počev od najslabijeg pa do onog najboljeg učenika. Inkluzija je prisutna, imamo učenike migrante. Cilj nam je da iz ove škole izađu učenici 80% njih sa znanjima koja su neophodna za život, odnosno sa osnovnim znanjima, a postoje učenici koji se ističu, sa njima se posebno radi na časovima dodatne nastave i oni postižu dobre rezultate u okviru grada, a i šire. Mi smo zadovoljni ove godine rezultatima koje su postigli naši učenici, jer procentualno smo manja škola, tako kada se broj učenika koji učestvuju na republičkim takmičenjima procentualno izrazi i uporedi sa drugim školama, mi uopšte ne zaostajemo, znači čak smo možda i bolji od neke škole. Imamo ove godine plasman za republičko takmičenje iz biologije i iz engleskog jezika. To će uskoro biti održana ta takmičenja. Iz istorije smo imali 3 treća mesta, to je najviši nivo za 5. i 6. razred. Takođe imamo plasman za republičko mali pjer. Iz matematike takođe imamo plasman za republičko. Recitatori, da se pohvalim, u subotu je bilo okružno takmičenje recitatora u Babušnici i naša učenica Minja Penčić je osvojila, odnosno plasman, prvo mesto i plasman za republičko takmičenje, što se veoma teško postiže jer se u kategoriji od 1. do 4. razreda i za okružno uzima po jedan takmičar i kasnije po jedan ide dalje. Tako da čestitam nastavniku i učenici i njoj, a i svima ovima koje sam spomenula i koje ću tek spomenuti. Srpski jezik i jezička kultura, takođe imamo 2. i 3. i 1. i 2. mesto, to je poslednji plasman za 5. i 6. razred. Iz tehničkog imamo 13 učenika koji su se plasirali za republičko takmičenje, što je veliki uspeh. I imamo iz fizike već prvu nagradu na republičkom takmičenju. Inače, takmičemo se u sportu i u šahu i u gimnastici. Znači, svuda su zastupljeni naši učenici i svuda nas ima.